Milorad Dodik je optimističan nakon sastanka u Mostaru, vjeruje da potrebni zakoni mogu biti usvojeni u narednih 7 do 10 dana. Također je, referirajući se na visokog predstavnika, poručio sljedeće. Ako ovaj nelegalni uradi bilo šta što se odnosi na RS, srušio je evropski put Bosne i Hercegovine. Dragan Čović poručio je da se nisu dogovorili o izbornom zakonu, zakonu o sudu BiH i zakonu o sukobu interesa, ali se očekuje da se to desi tokom ove sedmice. Iako rok ističe upravo ove sedmice, a značajnog pomaka nema, Nermina Nikšića motivira činjenica da, kako je kazao, i kada se ne slažu, razgovaraju u atmosferi koja ne znači podjele, sukobe i svađe. Vladajuća državna koalicija sastančila je u Mostaru. Iako je kod svog političkog idola Putina imao drugačiju priču, Dodik danas prije sastanka i više nego optimističan. Očekujem da nađemo način. Izgovora je bilo i previše. Očekujem da će želja da se učini dobro za sve narode biti jača od želje da se učini loše drugima. RS je posvećena dijalogu i kompromisu. Odlazim u Mostar uvjeren da imamo i ljudsku i političku zrelost, da interese naša tri naroda stavimo ispred tuđih geopolitičkih interesa. Narodi tako snažnih historijskih sjećanja kao što su narodi Balkana uvijek su podložni uticajima koji ih dovode do toga da podnose žrtve na oltaru tuđih interesa. Vjerujem da je zajednički interes svih nas da branimo našu demokratiju i interes naših naroda koji su nas birali. Na ovu poruku oglasio se Konaković, poručivši: super je Dodikova poruka da trebamo smanjiti animozitet. Mislim da smo u toj završnoj fazi u kojoj bi danas trebao zaista dominirati racija. Blizu smo, dakle, neke rješenja koja bi danas trebala isključiti. Pokušaje da se u sklopu evropskog puta ubace i neke teme koje nisu imperativne kad je riječ o 14 prioriteta koje trebamo rješavati, ali u nekom periodu posle nas i možda u još boljem i lakšem okruženju ako dobijemo to historijsko otvaranje pregovora, a pogotovo pristup jedinstvenom tržištu Evropske unije. Ipak, mnogo buke nije oko čega. Voz samo što nije otišao, a dogovora još nema. Zaključak po ova tri zakona koja sam prvo rekao, znači zakon o izbornom zakonu, zakon o sudu BiH, zakon o sukob interesa, u osnovi nismo dogovorili, nisu povjerenstva mogla dogovoriti, ali su došli do jedne razine, neko do razine, ne znam, 70, 80 ili 90%, sada se ne nadmudrujemo u postocima. I tu je nakon dužih rasprava zaključak bio da povjerenstva nastave s radom, iako neko od povjerenstva se usuglasi na tragu onog što smo danas komentirali i mi kao predsjednici stranaka, da onda ti zakoni idu u proceduru, što znači Vijeće ministara i Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. Zaočekivati je da ovih par narednih dana možemo nešto usuglasiti. Naredna sjednica Vijeća ministara bi trebala biti 4. ožujka, znači u ponedjeljak, i sve ono što bi do tada bilo završeno, onda ima šansu i proći Vijeće ministara, pa onda i žurne sjednice Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Različita su tumačenja što to trebamo raditi. Držali smo se onoga, sve ono što je dogovoreno na zadnjem sastanku sa predstavnicima predsjednice Europske komisije i dvojici predsjednika vlada Nizozemske i Hrvatske, da bi trebalo završiti kao tako. Ako to ne uspijemo u cjelini, da vidimo šta smo u stanju uraditi. Različiti su razlozi, od izbornog zakona, suda BiH do sukoba interesa. Smo se dogovarali da izađemo ovdje, niko od nas trojice nije bio presretan, jer smo svjesni da smo do sad ipak imali neke bolje vijesti i dogovore. Danas smo ostali na ovim pozicijama kojima jesmo, ali smo opet ostali otvoreni da ćemo pokušati uraditi sve što možemo na bilo kojem od ovih zakona. Čini mi se ovaj zakon o sprečavanju sukoba interesa najbliži da ga okončamo i završimo tu priču. Pozicije, kad je pitan zakon o sudovima i izborni zakon, su ostale prilično zakovane u ovim spornim stvarima, iako kad je pitan izborni zakon, odšlo se napravio se značajni iskoraci u ovim drugim oblastima. U svakom slučaju, ostajemo opredljeni da probamo da radimo, da tražimo kompromise. Ono što je zajedničko jeste, mi tražimo od Evropske vijeće da nam dozvoli datum za pregovore. Mislimo da smo radili dosta toga vezano za dosadašnje napore. Tu je riješen problem Frontexa, riješen problem zakona o finansiranju terorističkih organizacija. Taj 21. bude definitivno data šansa Evropskoj vijeću da nam date pregovore. Podvlačimo sva trojica, vjerujem, tako smo to i ranije imali.
da bez datuma o pregovorima da to ništa ne znači i da bi osjećali da smo zaobiđeni i prevareni. Ono što želim da kažem da smo uspjeli da recimo kod zakona, izbornog zakona, uspjeli smo da svedemo stvar na nekoliko tema. Prva je tema načina koji se bira član predsjedništva, drugo je tema je naravno centralna izborna komisija gdje postoje različita viđenja kako treba da se bira. Postoje razmišljanje o tome da to zadrži na nivou predstavničkog doma sa zajedničkom komisijom oba doma koja mora da bude u konsenzusu ako se predlaže ta centralna izborna komisija. I drugi je prijedlog da se bira u parlamentarnoj skupštini, da ga bira oba doma.